Mještani naselja Toplik Tilava u opštini Istočno Novo Sarajevo kažu da se godinama suočavaju sa problemom odvađenja otpadnih voda. Žale se da su primorani da otpadne vode preusmeravaju u korito rijeke Tilave, a snalaze se izgradnjom septičkih jama. Tvrde da bi njihov problem bio riješen izgradnjom kolektora otpadnih voda. Izgradnjom kolektora otpadnih voda koji bi se povezao na već postojeći kolektor kod Raupa bio bi riješen problem odvođenja otpadnih voda u mjesnoj zajednici Toplik Tilava, ističe kandidat SDS-a za načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Dragan Vlačić i dodaje da bi izgradnjom kolektora bile zaštićene i zalihe pitke vode kod izvorišta Tilava, kao i nadzemni vodotok rijeke Tilava. Projektom je predviđeno da ovaj kolektor prikuplja otpadne vode iz naselja Toplik Tilava, Klek i Tvrdimići, dakle šira zaštna zona izvorišta pitke vode. Također predviđeno je projektom da se razdvajaju oborinske i fekalne vode, a on bi predstavljao osnovu za rješenje problema otpadnih voda za naselja Uzdonjice, Tomino, Brdo, Petina, Zemlja, Kozarevići, Stanojevići i Petrovići. Vlačić je naveo da su mještani Toplika i Tilave u više navrata od opštinske vlasti Istočnog Novog Sarajeva tražili da se izgradi kolektor, ali da aktuelna opštinska vlast nije našla za shodno da riješi ovaj gorući problem mjesne zajednice Toplik Tilava. Ništa konkretno se nije radilo osim tih obećanja. Mi smatramo da to nije u redu i jedan od prvih projekata koji ćemo realizovati tokom sljedeće godine jeste upravo rješenje ovoga kolektora. Vlačić je istakao da je Skupština opštine Istočno Novo Sarajevo 2011. godine usvojila lokalni ekološki akcioni plan koji je podrazumijevao ocjenu stanja okoline određene vizije i ciljeve. Projekat je bio fokusiran na zaštitu rezervoara, uže i šire vodozaštitne zone, nadzemnog toka rijeke Tilave i zaštitu vodotoka Tilave, Uzdojnice i Toplika. Realizacija projekta je, navodi Vlačić, prema akcionom planu trebao da počne 2013. godine. Postojale su šanse da bude finansiran u saradnji sa UNDP-om, ali do realizacije tog projekta izgradnje kolektora nikada nije došlo, kaže Vlačić.